Na ovom svečanom skupu u ovoj plemenitoj građanskoj misiji izbora predsjednika svih građana Crne Gore pozdravimo našeg predsjedničkog kandidata Filip Vujanović. Poštovane Baranke i Barani, i ovog puta opet iz Bara upućujemo poruku. Sigurno ćemo pobijediti. Pobijedit ćemo za bolji Bar, za bolju Crnu Goru, za bolji život svih građana, za život koji vrijedi. Ja namjerno kažem pobijedit ćemo, jer sam ja jedan od vas, ja sam u ime vas, i ja sam ovdje za dobro svih nas. Pitali su me, poštovani prijatelji, ovih dana zašto krećemo iz Bara. Odgovarao sam njima i kažem vama, zato što Bar doživljavam jednim od simbola slobode i međunacionalnog i međuvjerskog sklada. A to su najveće vrijednosti Crne Gore. Ovdje je 1042. godine osvojena sloboda. Sloboda koju je te godine priznala Vizantija. 1077. godine je Vatikan. Rekao je naš veliki knjaz i kralj Nikola, kada je proglašena kraljevina Crne Gore, korijeni naše države silaze do Vojislavljevića. I ovdje je bila kolijevka slobode. Slobodu smo branili vjekovima, slobodu uvijek bitkom, slobodu uvijek žrtvujući živote, znajući da je sloboda naša vječnost i naša svjetlost. Slobodu posljednji put u velikom antifašizmu. Antifašizmu koji je u Baru dao svoje iskre kojima se i svijet divio. Pomenuću sa divljenjem, sa poštovanjem, sa uvažavanjem. Vječno sjećanje na antifašizam Bara, na njegovih 11 heroja, od kojih ću pomenuti Blaža Orlandića, Petra Vojvodića, Svetozara Vukmanovića Tempa, izdvojiti Vladimira Popovića Španca, čovjeka koji se borio protiv fašizma u Španiji, u Hrvatskoj, u Crnoj Gori, koji je jedna od herojskih zvijezda na herojskom nebu Crne Gore. Vjerujte mi, poštovani prijatelji, na svim mjestima naš antifašizam se beskrajno cijeni. I u Varšavi i Poljskoj, i u Kijevu i Ukrajini, i u Moskvi i Rusiji, svi znaju za crnogorski antifašizam. I u svim ovim godinama ponosno sam promovisao naš antifašizam kao našu veliku vrijednost. Jednako i međunacionalni i međuvjerski sklad. Ovdje u našem Baru, u cijeloj Crnoj Gori, život i suživot jednako su jednovremeno rođeni i živimo zajedno jer treba da budemo okrenuti jedni drugima zajedno. Ovdje se u našem Baru istovremeno, ne znam da li više bilo gdje, gradi i pravoslavni hram i katolička crkva i džamija. Grade se međunacionalni i međuvjerski odnosi koji su bogatstvo našeg Bara i Crne Gore. Mi u Crnoj Gori smo ponosni na naše manjine jer su naše manjine pokazale da su ponosni na našu Crnu Goru. Uz ove velike i vječne vrijednosti ja sam prethodni mandat posvetio i drugim vrijednostima na koje sam ponosan. Posvetio Crnoj Gori kao suverenoj, vječnoj, međunarodno uglednoj državi u kojoj će biti vladavina prava kao temelj države i borba protiv organizovanog kriminala i korupcije kao naša trajna obaveza. Posvetio zalaganju za ekonomski razvoj i socijalnu pravdu. Posvetio za poziciju predsjednika kao predsjednika svih građana
koji će prevazilaziti razlike i doprinositi povjerenju. I posvetio integracijama Crne Gore, bez kojih nema naše prave budućnosti. Posvetio suverenitetu Crne Gore kao najvećoj svetosti i najsnažnijoj svjetlosti Crne Gore. Počela je, poštovani prijatelji, ta bitka za suverenu Crnu Goru u martu 1997. godine, kada smo se u DPS-u podijelili između samostalne Crne Gore i zavisne Crne Gore. Tada sam sa 6 svojih prijatelja, kasnije smo bili svi, glasao za to da budemo samostalni, da se sačuvamo, da svoju sudbinu držimo u svojim rukama. U martu 2002. godine, kada sam potpisao Beogradski sporazum, bez koga nije moglo biti Crne Gore, on je bio uslov dogovora sa Briselom i međunarodnom zajednicom, uslov dogovora sa Beogradom, uslov dogovora u Crnoj Gori, uslov priznanja našeg referenduma. Borio se za samostalnu Crnu Goru kada sam u martu raspisao izbore za majski referendum i tražio da na referendumu iskažemo slobodno svoju volju. I kada sam u kampanji, bez ostatka, sa punom energijom i maksimalnom emocijom, saopštavao da je samostalnost Crne Gore naša jedina budućnost. Zato očekujem da svi oni kojima je Crna Gora na srcu, samostalna, nezavisna, vječna i ugledna, glasaju na ovim izborima za sebe, dajući glas za nas i mene. Da li je, poštovani prijatelji, moj protivkandidat, gospodin Lekić, mogao da pomogne nezavisnu Crnu Goru i da li je pomogao? Mogao je da pomogne jer je bio ranije ministar, bio ambasador, bio u prilici da kroz diplomatske i ukupne komunikacije promoviše potrebu samostalne Crne Gore. Nedavno sam, prelistavajući njegove intervjue, našao jedan vrlo interesantan intervju. Rekao bi programski, potpuno otvoren, krajnje iskren, na kome mu treba biti zahvalan. U septembru 2005. godine, dakle samo 7-8 mjeseci prije našeg referenduma, on je jasno saopštio, državna zajednica je naša budućnost. Kroz državnu zajednicu najbolje će se približiti Evropi i Crna Gora i Srbija. Crna Gora već ima 90% samostalnosti i svoj nacionalni i državni identitet. Kaže Lekić u tom intervju da toliko imaju i Francuska i Italija. I zašto onda Crna Gora hoće da bude samostalna? On preporučuje da nam referendum ne treba, da on predstavlja avanturu i da referendum možda destabilizuje Crnu Goru i da je udalji od Evropske unije. Ja sam uvjeren da takav kandidat ne može da bude predsjednik Crne Gore. Mi smo postigli svoju samostalnost, sačuvali dobre odnose sa svime. Sačuvali dobre odnose i sa Srbijom na osnovama partnerstva, ravnopravnosti, bliskosti, ali uz poštovanje vječnog suvereniteta dvije države. Jedino na takvim odnosima možemo da gradimo svoju budućnost. Nema budućnosti našeg partnerstva sa antisrpstvom u Crnoj Gori i anticrnogorstvom u Srbiji. Moramo imati zdrave odnose da bismo imali budućnost u kojoj ćemo se međusobno poštovati. Zato očekujem glasove. I onih kojima je stalo do takvih odnosa sa Srbijom. Uvijek sam promovisao takve odnose. Međusobno poštovanje, poštovanje vječnosti, poštovanje suvereniteta, poštovanje bliskosti. To mora da bude budućnost naših odnosa i siguran sam da je mnogi razumiju koji su na toj strani i koji će kao ljudi takvih odnosa Srbije i Crne Gore glasati za mene. Posvetio sam, poštovani prijatelji, ovaj mandat
afirmaciji ekonomskog razvoja i socijalne pravde Crne Gore. U ovih 5 godina prošli smo kroz 2 različita perioda. Prvi dio ovog mandata je period velikog ekonomskog uzleta, ekspanzije, razvoja. Završili smo mnoge kapitalne projekte, ostvarili san mnogih generacija, povezali Bokokotorski zaliv i Durmitor jednim sjajnim putem od Drisne do Nikšića, od Šavnika do Žavljaka. 86 miliona eura uloženo u taj projekat. Izgradio se regionalni vodovod, veliki problem našeg primorja, od koga je zavisio kvalitet života naših građana i kvalitet turizma, konačno je završen. 80 miliona je uloženo u taj projekat. Rekonstruisana je pruga Nikšić, Podgorica, 70 miliona investicija, uloženo 28 miliona u rekonstrukciju pruge od Bara do granice. Kupljena su 2 broda, počela je obnova naše flote. Bio je to izvanredan uzlet, uzlet dostojan očekivanja naših građana. Ali onda smo ušli u krizu. Krizu koja je pogodila i Crnu Goru i krizu u kojoj svi konstatujemo da živimo u uslovima koji su daleko ispod onoga što je prethodno bilo. Ali moramo, ovo o čemu je govorio Igor, moramo da odlučujemo o onome od čega zavisi budućnost Crne Gore. Moramo konačno znati da li će Prijevlja imati termoelektranu, toplifikaciju i ekološki kvalitetne uslove života. Moramo konačno znati da li ćemo imati autoput Podgorica-Mateševo. Moramo konačno znati da li će se rekonstruisati aerodrom u Beranama i unaprijediti 2 naša aerodroma. I moramo znati da moramo sačuvati aluminijski kombinat. To je ono što se očekuje od ove države. Nove investicije, novi investitori, novi kvalitet života, bolji život svih građana, vredniji život svih građana. Zalagao sam se, poštovani prijatelji, zalagaću se da budem predsjednik svih građana. Ja jesam Crnogorac i ponosan sam na to što sam Crnogorac, ali ja sam iznad svega građanin Crne Gore. Poštujem i vrednujem jednako sve, i Crnogorce, i Srbe, i Bošnjake, i Albance, i Muslimane, i Hrvate, i sve. Mi svi trebamo da budemo zajedno, jer smo svi mi građani naše Crne Gore. Vidjeli ste, dragi moji, da sam u svim ovim godinama obilazio sve opštine. 76 puta za ovih 5 godina obilazio i promovisao ono što su dostignuće opština i što su planovi opština. Sve opštine, bez obzira na to ko je u vlasti na njima. I svih opština, bez obzira na to ko upravlja njima, prenosio njihove očekivanja. Na jednak način pokazivao da sam predsjednik svih građana. Ja tako i doživljavam Crnu Goru i smatram da predsjednik treba da bude čovjek koji će prevazilaziti razlike i pomagati pomirenje. Govorili su moji prijatelji o potrebi naših integracija. Prošli smo za ovih 5 godina nevjerovatno brzo sve ono što su vrlo teške dionice evropskih integracija. U decembru 2008. godine prijava za kandidaturu. U decembru 2009. godine vizna liberalizacija. Pravo da budemo svuda u Evropi bez viza. U decembru 2010. godine kandidati i prošle godine u junu otvaranje pregovaračkog procesa. Nijedna država, posebno u ovim uslovima, nije postigla toliko mnogo. Prihvataju nas u Evropskoj uniji kao ozbiljnog partnera kandidata koji će izvjesno ići ubrzanom dinamikom u Evropsku uniju. U tom smislu bit ću partner svima onima koji obezbjeđuju takav brzi put u Evropsku uniju, koji obezbjeđuje dobar kvalitet života u Crnoj Gori. Šta je, poštovani prijatelji, moja vizija Crne Gore u narednom 5-godišnjem mandatu? Upravo vizija nove i dalje afirmacije svih ovih vrijednosti. Naše Crne Gore kao suverene i vječne. Naše ekonomije kao bolje i kvalitetnije i bolje života svih naših građana. Naših komunikacija međusobno koji smo bliži jedni drugima i okrenuti jedni drugima i naših integracija
koje će se ubrzavati. Upravo za te ciljeve za koje se svi borimo, ja sam siguran u našu pobjedu. U našu pobjedu za bolji život, u našu pobjedu za bolju Crnu Goru, u našu pobjedu za život koji vrijedi. Yeah.